Povodom proslave dana Srednje mešovite škole Danilo Kiš, Društvo dobrovoljnih davalaca krvi u saradnji sa upravom škole, organizacijom Crvenog krsta i Centrom za transfuziju krvi iz Podgorice, organizovali su 10. jubilarnu akciju davanja krvi. Predavanje je u istoj ovoj prostoriji bilo organizovano, koje je održala doktorka Mirjana Savićević. Prijavilo se za ovu akciju oko 70 učenika. Prijavljeno je nešto i građana, do sada je oko 50 njih uzelo učešće u ovoj akciji. Dva ljekara su na pregledu, u ekipi dosta mladih tehničara, znači nema zadržavanja, nema zastoja. Svi su izrazili koji su došli da su raspoloženi da daju krv, verovatno i uticaj profesora Krsta Vukovića koji je u tim organizacijama veteran godinama, a evo je i u današnjoj akciji dao krv. Ja se nadam da možda još neko od njih dođe samoinicijativno jer akcija je na dobrovoljnoj bazi. Međutim, krv je lijek koji je potreban, koji treba da se nađe u frižiderima u onom trenutku kada čovjeku zatreba. Krv mogu da daju sve zdrave osobe starosti između 18 i 65 godina jer je to jedini način da se dođe do sigurne krvi, odnosno krvi koja čeka bolesnika, a ne bolesnik krv ističu iz Centra za transfuziju. Mislim da je ovo jedan human gest koji danas dajemo svi đaci koji smo u maturanti i ovo je neki dokaz našeg sazrijevanja i ozbiljnosti. Reci mi, je li prvi put učestvuješ u akciji ovakve vrste? Jeste, jeste. Pa treba da svi učestvuju, evo ove godine smo mi, tako i sljedeće godine maturanti i svi to da doprinesemo, znači da pomognemo onima kojima to treba. Akciju je pomogla i turistička organizacija opštine Budva.